Za Kup grada ove godine nadmetaće se 10 ekipa. Utakmice se igraju već predstojećeg vikenda. Dva fudbalska kluba su iz gradske fudbalske lige i 8 fudbalskih klubova koje su iz okružne fudbalske lige. Prema propozicijama takmičenja, ako je manje od 16, onda će ekipa u prvom kolu izvući će se onoliko ekipa koliko je potrebno da se dobije, dakle za drugo kolo 8 ekipa. Prva dva para koja će odmeriti snage su Pobeda Držina i Dragoš Pirot i fudbalski klub Mladost Poljska Ražana i Budućnost iz Velikog Jovanovca. U ovogodišnjem takmičenju učestvuje i prošlogodišnji pobednik fudbalski klub Senjak, kao i klubovi Vladimir Durković, Spartak, Zadrugar Sloga i Zvezda. Prilikom izvlačenja parova koji se sastoji u prvom kolu sumirani su i rezultati postignuti u minuloj takmičarskoj sezoni u gradskoj odnosno okružnoj ligi. 6 klubova igralo zonu istok sa teritorije Fudbalskog saveza Pirotskog okruga i Fudbalskog saveza grada Pirota. Izuzetno takmičenje i u okružnoj i u gradskoj fudbalskoj ligi. Fudbalska porodica naša bit će bogatija za još jedan fudbalski klub od ove nove takmičarske sezone 2022-2023. Rukovodstvo oba saveza zajedno pre svega sa vama koji vodite fudbalske klubove radi svake godine na unapređenju rada fudbalskih klubova i funkcionisanja. Ono što je novina, što treba javnost pirotska da zna, da od ove takmičarske sezone 2022-2023. i klubovi koji se takmiče u gradskoj ligi prelaze na Komet sistem. Pokazali smo i drugi pričaju da smo bili jedne od boljih saveza na nivou regiona istočne Srbije, a verovatno i šire. Mislim da vi svi osjećate, za vašu informaciju, u našem savezu nijedan fudbalski klub nije dužan dinar. To je verovatno zato što mi pomažemo puno. Voleo bi da tako nastavi oni koji dođu umesto nas. Jer ovaj fudbal mora da živi. Kup grada Pirota je jedinstveno sportsko i fudbalsko takmičenje na teritoriji Pirotskog okruga, ali i Fudbalskog saveza Srbije. Organizuje se povodom slave grada 28. avgusta pod pokroviteljstvom Skupštine grada Pirota. Finalna utakmica igra se po tradiciji na Veliku Gospojinu.